U Požegi danas obeležen svetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. U Požeškom domu zdravlja još uvek ima vakcina protiv gripa. Započela serija sastanaka sa poljoprivrednicima radi upoznavanja sa mogućnostima za korišćenje sredstava evropskih fondova. Vreme sutra i dalje sunčano i toplo sa temperaturom do 21 stepena. Apoteka Tilija, popust 13%. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Požega, moje ime je Nataša Bradunjić. Danas je u Požegi obeležen svetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Ovaj memorijalni dan obeležen je tako što je na glavnoj gradskoj raskrsnici zaustavljen saobraćaj na 5 minuta. U akciji su učestvovali pripadnici saobraćajne policijske ispostave Požega i volonteri Kancelarije za mlade opštine Požega tako što su vozačima delili promotivne flajere. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije stali su iza inicijative za obeležavanje svetskog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Ovogodišnja poruka glasi: vreme je da se setimo, reci ne nezgodama na putovima. Svakodnevno širom sveta više od 3000 ljudi gine, odnosno umire od posljedica saobraćajnih nezgoda. Svake godine oko 1,2 miliona ljudi izgubi život u saobraćajnim nezgodama i oko 50 miliona biva povređeno. Žrtve do kojih dovode saobraćajne nezgode su velika trauma za pojedince, porodice, okruženje, a samim tim i društvo u celini. Shvatajući veličinu problema, Ujedinjene nacije su 26. oktobra 2005. godine usvojile rezoluciju kojom pozivaju na obeležavanje treće nedelje u novembru kao svjetskog dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Ove godine obeležava se 10 godina od usvajanja rezolucije od strane Ujedinjenih nacija i 20 godina od prvog obeležavanja globalnog sjećanja. U prethodnih 10 godina na drumovima Republike Srbije poginulo je ukupno 7701 lice, dok je u prethodnih 20 godina poginulo 18769 lica u saobraćajnim nezgodama. Na osnovu podataka kojima raspolaže Agencija za bezbednost saobraćaja, u 2014. godini evidentirano je ukupno 476 saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima, od čega je poginulo ukupno 536 ljudi. Na teritoriji opštine Požega u posljednjih 10 godina svaki drugi mjesec po jedno lice izgubi život u saobraćajnim nezgodama, a njih 10 biva povređeno, što znači da na teritoriji naše opštine tokom godine 6 lica izgubi život u saobraćajnim nezgodama, a njih 120 biva povređeno. Obeležavanje svjetskog dana namjera je da se skrene pažnja javnosti na saobraćajne nezgode, posljedice saobraćajnih nezgoda, troškove nezgoda kao i mjere koje se mogu preduzeti da se one spreče. Podsjećamo da je u toku dekada akcije bezbednosti saobraćaja 2011-2020. godina, a Vlada Republike Srbije zvanično je usvojila strateški cilj da najkasnije 2020. godine postignu nivo bezbednosti saobraćaja tako da nijedno dete ne strada u saobraćaju. Svjetski dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obeležava se kako bi se odala pošta svim žrtvama drumskog saobraćaja, ali da bi se skrenula pažnja javnosti i institucija kolika je cena bezbednog i nepropisnog ponašanja u saobraćaju. Vakcine protiv sezonskog gripa još uvijek ima u Požeškom domu zdravlja. Preporuka lekara je da svi koji spadaju u grupu rizičnih prime vakcine, a posebno osobe koje su starije od 65 godina života i hronični bolesnici. Izuzetno visoke temperature vazduha u posljednje vreme pogoduju širenju virusa i infekcija. Kada se tome doda i zahlađenje koje su meteorolozi najavili već za ovaj vikend, može se očekivati povećan broj pacijenata sa simptomima sličnim gripu. Zbog toga i dalje važi preporuka lekara da svi koji su to do sada radili i oni koji nisu, a spadaju u grupu rizičnih, treba da prime vakcinu protiv gripa i tako zaštite sebe, ali i svoju okolinu. Očekivani virus, to su antigeni virusa H1N1 i H3N3, kao i antigen virusa B. Znači ništa novo nije, niti nešto što je do sada ubacivano kao neuobičajeno. Sada je ovo, što bismo rekli, obična vakcina protiv gripa. Ima svoje indikaciono područje kao i sve do sada vakcine protiv gripa koje smo davali našim pacijentima. To znači stariju
od 65 godina, svi hronični bolesnici, kolektivni smeštaj kao i ona populaciona grupa koja u svom poslu svakodnevno dolazi sa većim brojem ljudi u kontakt i radi u zatvorenom prostoru. Eto, to su neke indikacije koje u načelu treba da poštuje svaki izabrani lekar i da svom pacijentu prilikom prvog kontakta izda potvrdu da može da primi vakcinu i naravno na nalog prepiše Influvak koji mi imamo u Domu zdravlja i koji svakoga dana dajemo redovno u prostori gde se inače primaju injekcije, znači tamo ordinacija broj 5 gde su intervencije. Vakcina protiv sezonskog gripa je potpuno bezbedna za pacijente. Vakcina je sigurna, nema neželjenih efekata, nema nekih nuspojava, do sada date nisu dale nikakve nuspojave, a zapravo velika su korist i štite mnogo hronične bolesnike da ne bi u situaciji kad dobiju grip i visoku temperaturu pogoršali inače svoje hronične bolesti, pa time doveli u pitanje i ovaj rizik svoj život. Zato ovim putem pozivam znači sve ljude da se jave, da bismo znali okvirno i broj ljudi koji žele da prime vakcinu. Ukoliko ovih 600 doza ne bude dovoljno, sigurno sam da ćemo moći da dobijemo i još neki broj vakcina ukoliko nam je on potreban. Prošle godine je ovo bio dovoljan, čak i previše broj, ali znate i sami, imali smo ove godine, ranijih godina, neki otpor za vakcine protiv svinjskog gripa, protiv ovog i onog, znači ovo ništa od toga. Ova vakcina u sebi ne sadrži samo uobičajene antigene za prepoznatljive viruse gripa koji se nalaze svuda u Evropi pa i među našom populacijom. Tako da, eto, preporučujem svima hroničnim bolesnicima da se na vreme zaštite. Mnogo rano su nam došle niske temperature. Kad su mala deca u pitanju, šta se njima savjetuje? Što se tiče male dece, mi imamo tu jedan stav medicinski koji kaže da deca posle 6 meseci mogu da prime vakcinu protiv gripa, samo onda ukoliko njihov izabrani pedijatar smatra da im je ona neophodna. To isto važi i za trudnice, znači ukoliko njihov ginekolog smatra da treba da prime vakcinu, mogu da prime u 3. i 4. trimestru trudnoće. Vakcina je, dokazalo se, nije štetna, a štiti, mada mala deca vakcinu primaju samo, kažem, ukoliko se radi o teškim hroničnim oboljenjima kod dece tipa velikih srčanih mana i slično, jer oni imaju svoje vakcinalne kartone, odnosno vakcinalne kalendare koje prate. Dakle, uz potvrdu izabranog lekara, svi pacijenti koji imaju indikaciju i spadaju u grupu onih koji su hronični bolesnici ili su stariji od 65 godina života, mogu da prime vakcinu u Domu zdravlja u Požegi na deljenju opšte prakse u sobi za intervencije broj 5. Sinoć je u Prilipcu održan sastanak sa grupom poljoprivrednika, čiji je cilj bio upoznavanje sa mogućnostima konkurisanja za sredstva evropskih fondova. Sastanku su prisustvovali poljoprivredni proizvođači iz Pilatovića i Prilipca, organizator je bilo udruženje Forca Požega. Već nekoliko meseci Udruženje Forca u saradnji sa timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije realizuje projekat pod nazivom Ruralna akcija Požega i ja se pitam. Osnovna ideja ovog projekta je bila da se što više ljudi iz oblasti agrara upozna sa načinima konkurisanja za sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije, koja nas po svemu sudeći očekuju već u narednoj godini. Naša neka procena je da je poljoprivreda potencijalno jedan ozbiljan resurs iz koga se može raditi i na povećanju broja radnih mesta, na povećanju broja ljudi koji direktnom intervencijom u poljoprivredi mogu na neki način uticati na poboljšanje svog života. Mi nemamo puno iskustva, skoro nikakva iskustva oko toga kako se rade stvari na selu, naravno, ali znamo neke stvari i želimo da podelimo znanja sa ljudima koji su zainteresovani da počnu da projektno promišljaju, da se polako pripremaju za period kada će Srbija, zahvaljujući napredovanju u procesu evropskih integracija, doći u situaciju da koriste sredstva iz IPA fondova, konkretno kroz IPARD program. Ono što je sad važno i o čemu zapravo najviše diskutujemo na ovakvim skupovima je da još uvek ne postoje svi uslovi da mi počnemo da koristimo ta sredstva, ali se očekuje vrlo brzo nakon
realizacije obaveze Srbije praktično o formiranju uprave za agrarna plaćanja, da taj proces i krene. Ideja nam je da kad krene proces, naša opština i ljudi na terenu ne budu na nultoj fazi, da nemaju pojma o čemu se radi, nego da napravimo jedan mali iskorak i pripremu za taj moment. Kako to radimo? Informišemo ljude o tome šta je program, šta ih očekuje i šta je ono što je minimum koji će morati da se ispuni da se za program i projekte kasnije aplicira. I baš ti uslovi koje srpski poljoprivrednici treba da ispunjavaju da bi mogli da računaju na povraćaj u pojedinim oblastima čak i do 75% uloženih sredstava u razvoj svoje proizvodnje bili su najinteresantnija tema prvog u nizu sastanaka. Naime, sredstva iz predpristupnih evropskih fondova su uglavnom namenjena takozvanim većim proizvođačima, sa većim površinama pod zasadima ili sa većim brojem gajenih grla, a potrebno je da budu izmjerene sve obaveze poljoprivrednih gazdinstava u prvom redu prema državi. Međutim, to je opet samo deo onoga što treba da znaju svi koji bi bili zainteresovani za sredstva evropskih fondova, a što su čuli na ovom sastanku koji je za njih, kažu, bio veoma koristan. Ovo je konkretno dobra zamisao, da se, pošto retko proizvođači, uopšte poljoprivrednici, voćari, ratari, kako god proizvođači, imaju prvenstveno vrlo malo vremena da sad gledaju na internetu ili šta već da istražuju, a i nije im toliko interesantno da sad oni gledaju pravilnike, da li je ministarstvo ili ko već Evropska unija ili neke organizacije raspisale sad da daju subvencije ili šta već, tako da je ovo veoma korisno bilo što su došli su ljudi da izlažu konkretno da Evropska unija, to jest organizacije, daju subvencije proizvođačima. Druga stvar, da što tu je glavna poenta, je čovjek mora da radi to profesionalno, znači ne može sad da se to, što se kaže u narodu, ošljari ili da se provizuje. Prvo mora da se profesionalno radi, a još bitnija stvar je da ljudi moraju da se udruže, znači ono neka što su bile zadruge i bilo je primjera, upravo pričali su na primjer Italijani kako su to odradili. Ja sam imao primjera da vidim, ne lično, ali gledao sam snimke razne to, Italijani su to perfektno radili, kod njih recimo imate proizvođača jabuka, to je moj otac video, on je išao tamo u posjetu, i kod njih nema nijedan proizvođač, konkretno tu Čezena, Verona, taj deo, nijedan nema proizvođača jabuka koji ima preko 2-3 hektara, i ima dosta malih proizvođača, ali oni su svi udruženi, imaju svoje skladišta, svoje hladnjače i to sve perfektno funkcionira. Na kraju, kako bi poljoprivrednici bili što spremniji za dolazak ovih noviteta u finansiranju agrara, Udruženje Forca će za predstavnike nekoliko najzainteresovanijih sela Požeške opštine organizovati i obuku u pisanju projekata, što je također jedan od uslova za konkurisanje za novčana sredstva, a ta obuka će biti realizovana najverovatnije tokom februara meseca naredne godine. Sledi saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijska uprava Užice. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Užicu nastavku akcije suzbijanja trgovine narkoticima uhapsili su i J31 godine iz Užica zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga i tom prilikom oduzeli su oko 372 grama marihuana i 51 semenku iste biljke. Na osnovu naredbe sudije za prethodni postupak Višeg suda u Užicu, pripadnici policije pretresli su stan i druge prostorije osumnjičenog i tom prilikom su pronašli i uz potvrdu oduzeli 3 najlonske kese sa oko 116 grama biljne materije zelene boje za koje se sumnja da je opojna droga marihuana i 51 semenku za koje se sumnja da su semenke marihuane. Također u neposrednoj blizini kuće pronađena i najlonska kesa sa biljnom materijom zelene boje za koje se sumnja da je opojna droga marihuana, ukupne bruto težine oko 256 grama koji je osumnjičen izbacio kroz prozor. O događaju je obavešten viši javni tužilac Užicu na osnovu čijeg je odobrenja osumnjičenom doneto rešenje o zadržavanju do 48 sati. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. U Srbiji jutro vedro i sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Krajem dana i tokom noći na oblačenje, prvo u severnim i zapadnim predelima. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar krajem dana u pojačanju. Minimalna temperatura od 3 do 9 stepeni Celzijusa, maksimalna dnevna od 15 do 21 stepena Celzijusa.
Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Požega. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i želim prijatno večer.